turnir u malom fudbalu koji se ne propušta. Pare 2010. Veliki majstori malog fudbala u duelima od 31. jula do 20. augusta odlučit će ko će poneti titulu Gospodari igre. Predstavimo, ovo su momci koji su odigrali 7 utakmica, 5 poraza. Bova je najče. Vasić Miloš, Ilić Bobak, Jovanović Dejan, Anđelić Plaža, Gajić Aleksandar, Dušić Bobak, Marcić Kraga, Dušić Mladen i Burčović Milan. Ropci ne vraćale, Jović Praša, Kevin Bojan, Pajić Aleksandar, Vukcović Zolan, Čočić Milić, Marinović Cilar, Rejković Cilar, Perić Zoran, Trojanović Dragica i Trojanović Stunica. Tuta se posudi Milan Stajković i kolega Njegov Mihajlo Vrstinović. Zoran Benić postigao je gol za Brečale. Treći minut, prvo polovreme. Postiže gol za Pavle Rajzu. Možda je vrijeme.
Krivelja. Siniša Trojanović smanjuje. 6-2, 5,5 minuta. 5-2. 5-2. Šampioni turnira Pare 2010. Pomolje Rajzen.